Građani u istočnoj Srbiji na području koje pokriva Zavod za javno zdravlje Timok do 7. februara mogu bez zakazivanja da se vakcinišu jednom od pet ponuđenih doza vakcina protiv COVID-19. U poslednjih pet dana januara u saobraćajnim nezgodama na teritoriji naše zemlje poginulo je čak 16 osoba. Počeo je sa radom jedinstveni ekološki informacioni sistem preko koga će građani moći da prijave ekološke probleme. U istočnoj Srbiji u sredu promenjivo oblačno sa kišom i susnežicom, u Negotinskoj krajini suvo, maksimalna temperatura do 7 stepeni. U Zaječaru je koronavirusom zaraženo još 86 osoba, pokazuju rezultati 196 obrađenih uzoraka u poslednja 24 sata. 21 pacijent na COVID odeljenjima Zaječarske bolnice diše uz pomoć kiseonika. Dve osobe su preminule, među novozaraženima starosti od 1 do 88 godina, 49 osoba je ženskog i 37 muškog pola. U Boru je zabeleženo 56 novih slučajeva koronavirusa, dok je jedna osoba preminula usled posledica COVID infekcije. Ukupan broj zaraženih je 687. Na COVID odeljenjima opšte bolnice u Boru hospitalizovan je 41 bolesnik, saopštio je gradski štab za vanredne situacije. U opštini Negotin u poslednja tri dana od 357 obrađenih testova virus korona evidentiran je kod 150 osoba, od kojih su 14 dece i mladih od 1 do 15 godina. Prisustvo virusa korona laboratorijski je potvrđeno kod 66 osoba muškog pola i 84 pripadnice ženskog pola. Trenutno je na teritoriji opštine Negotin aktivno pozitivno 569 osoba. U poslednjoj sedmici januara na području Boljevca je od COVID-19 obolelo ukupno 147 osoba. U ovom periodu su urađena 72 PCR testa, od kojih je pozitivno bilo 30, a od 213 antigenskih testova pozitivno na virus korona bilo je 117. Broj pacijenata koji se javlja u COVID ambulantu Doma zdravlja je poslednjih dana januara znatno uvećan. Građani u istočnoj Srbiji na području koje pokriva Zavod za javno zdravlje Timok do 7. februara mogu bez zakazivanja da se vakcinišu jednom od pet ponuđenih vakcina protiv COVID-19 – Sinopharm, Pfizer, Sputnik, AstraZeneca i Moderna. Na vakcinalnim punktovima u Zaječaru dostupne su Sinopharm, Pfizer i Sputnik vakcine. Sve tri doze vakcine Zaječarcima su dostupne u Domu kulture u Kotlujevcu, gde se imunizacija vrši radnim danima od 8 do 16. sati, dok je za dane vikenda vakcinacija moguća od 7 do 14 časova. Također u Zaječaru vakcinacija protiv sezonskog gripa organizovana je isto u Domu kulture u Kotlujevcu, radnim danima od 8 do 16 sati i vikendom od 7 do 14 časova. U buduće svi građani koji budu želeli da provere da li im poslodavci plaćaju doprinose i u kojem iznosu, kao i to sa kojim datumom su prijavljeni ili odjavljeni, neće morati da odlaze u Fond za penzijsko i invalidsko osiguranje. Sve navedene informacije sada se mogu proveriti i elektronskim putem, saopštio je PIO Fond. Ova novina će mnogo olakšati postupak provere informacija, a i pored toga gužve na šalterima će se smanjiti. Jedini razlog zbog koga građani moraju otići u Fond PIO jeste da uzmu šifru, odnosno PIN kod, pomoću kojeg će im sve navedene informacije biti dostupne. Kako bi informacije bile strogo poverljive i kako bi se obezbedila potpuna sigurnost, neophodno je da uzimanje šifre bude lično u Fondu za penzijsko i invalidsko osiguranje. Šifra je trajna i pomoću nje se mogu koristiti besplatno usluge o proveri informacija. Kako bi građani dobili odgovore na svoja pitanja, potrebno je da na portalu Fonda PIO ukucaju svoj jedinstveni matični broj kao i PIN kod i verifikacioni sistemski kod. PIN kod koji je dobijen u Fondu PIO može biti promenjen u svakom trenutku u bilo koji šestocifreni broj. Ukoliko dođe do pogrešnog unošenja PIN koda više od 10 puta, građani se mogu obratiti Fondu PIO i dobiti novi PIN kod, što je i slučaj ukoliko građani izgube PIN kod.
Počeo je sa radom jedinstveni ekološki informacioni sistem preko koga će građani moći da prijave ekološke probleme, saopšteno je iz resornog ministarstva. Ovaj sistem predviđa i praćenje lokacije očišćenih divljih deponija na kojima su postavljene kamere. Ministarka zaštite životne sredine Srbije Irena Vujović izjavila je da će administratori prikupljati informacije sa terena koje dobijaju od građana i pozivati nadležne službe da reaguju, pre svega inspekcije i druge službe u lokalnim samoupravama, kao i Republičku inspekciju zaštite životne sredine. Ona je istakla da je sistem veoma značajan jer omogućava da se zajedno sa građanima efikasnije pristupi mapiranju i rešavanju ekoloških problema u našoj zemlji, što će pomoći u kreiranju strategije za rešavanje ekoloških problema i u projektovanju budžetskih sredstava za te namene. Prema njenim rečima, sistem predviđa i praćenje lokacija očišćenih divljih deponija na kojima su postavljene kamere. U Srbiji ima oko 3.500 divljih deponija, a mi smo tokom prošle godine očistili 500 lokacija. Narednih dana ćemo raspisati novi konkurs kako bismo nastavili da čistimo i u ovoj godini, a izdvojili smo i sredstva za postavljanje kamera i još jednom pozivamo građane da nam ukazuju na ekološke probleme i da zajedničkim delovanjem podižemo svesti i unapređujemo kvalitet životne sredine, da zajedno radimo za čistiju i zdraviju Srbiju i samim tim za bolji životni standard, rekla je ministarka Vujović. U jesenjoj setvi zasejano je 801.650 hektara poljoprivrednih površina, što u odnosu na konačne rezultate jesenje setve tokom 2020. godine predstavlja povećanje od 3,5%, objavio je Republički zavod za statistiku. Posmatrano po kulturama, pod pšenicom je jesena zasejano 627.216 hektara, što je za 5,8% više nego godinu dana ranije. U poređenju sa desetogodišnjim prosekom jesenje setve površine pod pšenicom povećane su za 9,4%. Uljane repice je u posljednjoj setvi zasejano čak 27,9% više, tako da je pod njom nešto malo više od 29.000 hektara. Posle pšenice najzastupljenija kultura je ječam sa 91.208 posejanih hektara, raži je gotovo 13% više nego 2020. godine, a ovas je posejan na više o 14.500 hektara. U posljednjih 5 dana januara u saobraćajnim nesrećama na teritoriji Srbije poginulo je čak 16 osoba, dok je tokom decembra među poginulima čak 12 mladih do 24 godine, saopštio je MUP Srbije. Zbog toga će Uprava saobraćajne policije na svim putnim pravcima pojačano kontrolisati saobraćaj sa posebnim akcentom na otkrivanje saobraćajnih prekršaja, prekoračenje dozvoljene brzine, vožnja pod dejstvom alkohola i psihoaktivnih supstanci. Većina udesa desila se noću sa povratka sa žurki i iz noćnih klubova. Tako je poginulo 8 mladih do 25 godina. Najčešći uzroci nesreća bili su brza vožnja, konzumiranje alkohola i psihoaktivnih supstanci. Zbog velike brzine mladi vozači gube kontrolu nad vozilom, kažu stručnjaci, alkohol je samo podstrek za još bržu i nesigurniju vožnju. Drugi tip saobraćajnih nesreća su lančani sudari, i to na autoputu. Tu se obično ne drži dovoljno rastojanje ili se pretiče sa desne strane zaustavnom trakom. Da bi se situacija stabilizovala, u MUP-u kažu da će od sada svako zaustavljanje biti ujedno i kontrola alkohola bez obzira na doba dana. Do 15. februara je rok za plaćanje prve ovogodišnje rate poreza na imovinu građana, preduzetnika i preduzeća u Srbiji. Iznos prve rate koju treba izmiriti na ime akontacije za prvi kvartal 2022. godine jednak je rati za posljednji kvartal 2021. Za kašnjenje pri plaćanju obračunava se zatezna kamata od 9% godišnje. Porez na imovinu prikupljaju lokalne samouprave, a izmiruje se u 4 rate. Prva je do 15. februara, druga rata do 15. maja, treća do 15. avgusta i posljednja četvrta rata plaća se do 15. novembra.
Želite da obradujete svoje voljene, ali ne znate kako? Tehnomedija ima pravo rešenje za vas. Bogata ponuda malih kućnih aparata renomiranih svetskih proizvođača. IT uređaja, televizora i telefona, teletehnike i svega potrebnog za blistav dom. Za sve generacije. Čekaju vas besplatni savjeti naših zaposlenih. Uzbudljiva trka akcijskih cena. Sigurna isporuka. Odaberite i nosite. A za novac ne brinite. Platit ćete na 24 rate bez kamate. Jer to je... Tehnomedija. Tata mate za kućne aparate. Tehnomedija.rs. MedScan Zaječar. Tadić dijagnostika. Skener, ultrazvuk, rentgen, osteodezintometrija. Dijagnostika skener glave i vrata, grudnog koša, abdomena i male karlice, kičme i koštanog sistema, urografija, ultrazvučna dijagnostika, abdomena i male karlice, dojki, štitaste žlezde, prostate, mekih tkiva i tetiva, kolor Doppler svih tkiva i krvnih sudova, kao i ultrazvučno vođenje punkcije, rentgen dijagnostika, pluća, kičmenog stuba, karlice, kolena, osteodezintometrija u pripremi, MedScan Tadić dijagnostika, Zaječar, Grobljanska 6. Telefon za sve informacije 019 458 458. Slavine, kade, pločice i ostale keramike. Ajd svi u glas. Keramika Jovanović, bez nas nema kupatila. Može to i lepše. Bez nas nema kupatila. Kad nam treba tuš kabina, boler ili Slavina Jovanović, keramika je prilika. Širom naše Srbije, u bilo kom salonu jedno ime piše. Keramika Jovanović inspiriša. Kupatilski elementi, vrlo dobro. Služimo kupatilu. Keramika Jovanović inspiriše. I keramiše. Poseti naš salon keramike u Zaječaru, Negutinski put, BB Home Center, Viva, telefon 019 428 760. Keramika Jovanović iz Piliša. Na jugu Evrope u sredu sunčano, izuzev u Grčkoj, gde se očekuju jaki pljuskovi sa grmljavinom. Kiša i susnežica očekuju se na Balkanskom poluostrvu. Sneg na istoku i severoistoku Evrope i ponegde u centralnim predelima kontinenta. Najhladnije će biti na severu Rusije i na severu Skandinavije sa temperaturom ispod minus 10, a najtoplije u Španiji i Portugalu sa temperaturom preko 20 u plusu. Na Balkanskom poluostrvu u sredu promenljivo oblačno sa kišom, susnežicom i snegom, na jugu Grčke sa obilnim pljuskovima i grmljavinom, na severozapadu Balkana bit će suvo. Maksimalna temperatura od 4 na istoku i u centralnim predelima do 13 stepeni na severozapadu Balkana. U Srbiji u sredu umereno do pretežno oblačno, kiša i susnežica sa snegom, ujutru i prepodne očekuju se na severoistoku Srbije. Prepodne će duvati umeren zapadni i jugozapadni vetar, a posle podne i uveče vetar u skretanju na jak severozapadni. Minimalna jutarnja temperatura od minus 8 do 0, maksimalna dnevna od 3 do 9 stepeni. U istočnoj Srbiji u sredu promenljivo oblačno sa kišom i susnežicom. U Negotinskoj krajini bit će suvo. Pre podne će duvati umeren zapadni i jugozapadni vetar, a posle podne i uveče vetar u skretanju na jak severozapadni. Minimalna jutarnja temperatura do minus 1, maksimalna dnevna do 7 u plusu. A evo i prognoze vremena za naredni period.